إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao jednom dok je govorio o tabliku. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je spomenuo u vezi Hazreti Omara radijallahu anhu. On je rekao da u borbama koje su se desile posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, muslimani su pretežno bili manji broj. U toku bitke u Siriji Hazreti Ebu Bejda je tražio pomoć od Hazreti Omara radijallahu anhu. Rekao mu je da neprijatelji imaju mnogo veći broj armije. I tako Hazreti Omer radijallahu anhu je pokušao da im pomogne, ali svi mladi ljudi iz Arabije ili su bili već u armiji ili su bili već poginuli. Tako je Hazreti Omer radijallahu anhu pozvao ljude na sastanak i tražio je savjet od njih i objasnio im koja je situacija. Oni su rekli da ima samo jedno pleme koje bi moglo da pošalje svoje mlade ljude. Također je napisao pismo Hazreti Ubejdi radijallahu anhu i rekao poslaću ti 6.000 ljudi u pomoć. I rekao je 3.000 ljudi će doći iz tog i tog plemena, a Amar bin Madi Karem je poslaće njega i on je vrijedan kao 3.000 ljudi. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da smo mi poslali, kao da smo rekli da ih šaljemo protiv 3.000 ljudi, ta osoba bi rekla da je ovo vrlo kao nerealna stvar i rekli bi kao da li je halifa svjestan kao šta radi, kako će jedna osoba da se suprotstavi sa 3.000 ljudi, ali u to vrijeme kakva je jaka vjera bila ovih muslimana, jer tada kada je Hazreti Ebu Bejda pročitao ovo pismo od Omera radijallahu anhu, on je rekao svojoj armiji da se veseli jer će im doći u pomoć armija i Amar bin Madi Karem će da dođe. Sljedećeg dana njegovi vojnici su dočekali ovoga komandanta i armiju i uzvikivali su slogane. Nevjernici su mislili da je ogromna
armija došla. U stvari taj dan je samo Amar bin Madi došao i sljedećeg dana su došle 3000 još na ispomoć vojnika i oni su muslimani su tad pobjedili. Hazreti Muslim Maud kaže da neki ako mi kažemo da jedna osoba može da prenese poruku islama 3000 ljudi u to vrijeme tolika je vjera bila ovih muslimana kada je Hazreti Omer poslao jednog čovjeka kao 3000 da oni nisu uopšte se bunili protiv toga, oni su prihvatili tu njegovu odluku i dočekali su ga na najbolji način i kao rezultat to njihovog primanja njega na taj način nevjernici su mislili da su muslimani dobili hiljadama i hiljadama pomoći i tako su muslimani pobjedili. Ovo je Hazreti Muslim Maud naveo kada je govorio u vezi kako da se radi tablik u Evropi kao u evropskim zemljama. Sada ću da spomenem osvajanje Egipta. Ferma borba se desila u Ferma gradu koji je vrlo poznat i koji je blizu rijeke Nila između prema Alama Šibli i Numani. Amar bin Alas je insistirao Hazreti Omera radijallahu anhu i on ga je poslao sa armijom od 4000 prema Egiptu. On je dobio upute od Hazreti Omera radijallahu anhu da ako dobiju pismo od njega prije nego što uđu u Egipat, morat će da se vrate. Stigli su u mjesto Riš kada je pismo od Hazreti Omera radijallahu anhu stiglo. U tom pismu je pisalo da oni ne idu naprijed, pošto to pismo je bilo kao pod nekim uslovom i oni su već bili ušli u okolinu Egipta. Oni su odlučili da iz ovog mjesta idu prema Fermi. Al-Iktifa, knjiga koja opisuje muslimanske borbe, i u njoj je zapisano da je Hazreti Amar bin Alas dobio pismo, ali nije ga uzeo od osobe koja je dostavila pismo. On se bojao da će u tom pismu da piše da se oni trebaju da vrate i on je nastavio da ide naprijed prema Egiptu dok nije stigao u neko selo i pitao je gdje se to selo nalazi i oni su rekli da to selo pripada Egiptu i onda je tražio da mu se da to pismo i u pismu je bilo da oni trebaju da se vrate nazad. Ali Hazreti Amar bin Alas je rekao svojim ashabima ovo je mi smo već u Egiptu, a Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao ako dobijemo pismo prije Egipta da se vratimo, ali već kad smo došli u Egipat onda trebamo da nastavimo dalje. U drugom hadisu se spominje da Hazreti Amar bin Alas je bio u Palestini i nastavio je prema Egiptu bez dozvole halifine, ali također zapisano da je Hazreti Omer radijallahu anhu nije bio zadovoljan ovim njegovim postupkom i on je Hazreti Omer radijallahu anhu je napisao pismo Hazreti Amar bin Alasu i dobio ga je u Ariš, ali nije ga tu pročitao zbog toga što je želio da uđe u teritoriju Egipta da se ne bi morao vratiti. U tom pismu je pisalo od Omera bin Hataba Amar bin Alasu
ideš prema Egiptu, tu ima velika armija Bizantijaca, a vas je vrlo malo. I ja se kunem da bi bilo bolje da nisi otišao. Ako nisi stigao već u Egipat, onda trebaš da se vratiš nazad. Na putu prema fermi muslimani nisu sreli ni jednog Bizantica. Egipćani su ih dočekali na nekoliko mjesta lijepo. U firmi su se tom gradu suprotstavili. Postoje razni hadisi u vezi Amara bin Alasa. Oni koji izgledaju da su tačni su da je dobio pismo već kad je ušao u teritoriju Egipta. Ne može biti da je on pravio ovaj izgovor i da nije želio da otvori pismo i kao da je bio neposlušan. I kad je dobio ovo pismo, nastavio je dalje zato što je bio u teritoriji Egipta i također zato što vjernice nikada ne vraćaju. Bizantici su dobili vijest da Hazreti Amar bin Alas dolazi sa malom armijom i da nije ova armija pripremljena. Bizantici su se smatrali da su bolje pripremljeni i da imaju veći broj vojnika, tako da će ih oni kao poraziti vrlo lako, da će poraziti muslimane. I onda su Bizantici prvo se zaključali i utvrdili u svojim tvrđavama. Onda Amar bin Alas je planirao da ih okupira i onda da učini neku strategiju da se otvore vrata tih tvrđava. I onda je on okružio taj grad. Bizantici su bili istrajni. Ova okupacija je trajala nekoliko mjeseci i nevjernici su napadali ponekad u ovim mjesecima, ali muslimani su se uvijek dobro odupirali njima. I jednog dana Bizantici su napali muslimane, ali su i muslimani porazili i onda dok su oni povlačili u svoje tvrđave, muslimani su krenuli za njima i osvojili su te kapije grada i tako su oni osvojili ovo mjesto. Pobjeda Bilbisa i kako se to desilo, sljedeći detalji. Kad je Hazreti Amar bin Alas osvojio ovo prethodno mjesto koje smo naveli, krenuo je u Bilbis, otprilike to se nalazi grad 30 milja prema Siriji. Prema prijašnjem riječniku Egipat se je zvao Babilon. Bizantici su htjeli odmah da se bore, ali Hazreti Amar bin Alas im je rekao da ga saslušaju i onda da odluče. Rekao im je Ebu Merijem da pošalju ga kao predstavnika. Dvojica ovih njihovih predstavnika su bili popovi iz ovog mjesta Bilbisa. Hazreti Amar bin Alas im je dao opciju ili da prihvate islam ili da plaćaju džiziju i onda je naveo riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi ljudi iz Egipta. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: osvojit ćete Egipat, njihova jedinica mjerenja je kirat. I kada osvojite to mjesto, tu zemlju, obhodite se vrlo lijepo prema njihovim ljudima, jer oni imaju pravo na vas i oni su kao vaši ljudi. Ili je rekao, oni imaju pravo na vas jer dijelite isto potomstvo. Oni kada su čuli ovo, rekli su ovo je vrlo kao daleka veza i ovo jedino kao poslanici mogu ispuniti.
i oni su pitali dozvolu da se vrate u svoje mjesto i željeli su da ovo razgovaraju sa svojim narodom i rekli su da će se vratiti. Hazreti Amar bin Alas im je rekao da ću vam 3 dana, neće biti prevaren. Oba dvojica ovih popova su tražili ekstra dan za tu dogovaranje i on im je dozvolio još jedan dan. I onda su oni se vratili svom narodu i predstavili su ovaj prijedlog muslimana. Oni su to odbili i onda su napali te iste noći muslimane. Taj se poglavica zvao Ertebud i spominje se da je imao 12.000 vojnika i mnogo muslimana je poginulo u toj borbi. Bizantici su izgubili oko 1.000 svojih vojnika i 3.000 je bilo zatvoreno. Njihovi vojnika. Ertebun je pobjegao, a dok neki kažu da je poginuo u toj bitci. Muslimani su nastavili dalje da idu sve dok nisu stigli do Aleksandrije. Istoričari kažu da su muslimani ostali u Belbisu 1 mjesec i u tog mjeseca borbe su se vodile i onda na kraju muslimani su pobjedili. U toku ove borbe desilo se nešto što je pokazalo veliku mudrost muslimana. Kad je uzvišeni Allah podario muslimanima da pobjede Belbis, kćerka od Makukasa je bila jedna od pritvorenih. Ona se zvala Ermanusa. Ona je bila njegova najdraža kćerka i on je želio da nju uda za Konstantina, koji je bio sin od Herkelija. Kako god ona nije bila zadovoljna ovim očevom odlukom i ona je pobjegla u Belbis. U svakom slučaju muslimani su je pritvorili i kada su saznali da je ona kćerka od egipatskog vođe, Hazreti Amar bin Alas je pozvao ashabe i proučio je sljedeće ajete. Prijevod ovih ajeta je: da li je nagrada dobrote išta osim dobrote. Onda je posjetio da je mu Kukus poslao poklon našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i on kaže: moje mišljenje je da njegova kćerka treba da bude vraćena njemu sa svim njenim bogatstvom. Svi su se složili i ona je bila poslata nazad sa njenim slugama i njenim bogatstvom. Njena sluškinja je rekla da su njih Arapi u svakom smislu obhodili se i štitili na najbolji način. Ermanusa, ova kćerka, je rekla da ona se više osjeća zaštićenom u arapskim šatorima nego u svom dvorcu kod njenog oca. Kada je stigla, njen otac je bio vrlo zadovoljan načinom na kojim su se muslimani ophodili prema njoj. Onda se spominje Undunein, pobjeda. Posle Bilbisa Hazreti Amar bin Alas je krenuo pustinjom i došao je blizu Undunein, mjesto blizu rijeke Nil, i to je sada blizu gdje je današnji Kairo, i Bizantici su tu se nalazili i mnogi brodovi su bili tu dolazili i to je bilo sjeverno od Babilona. Bizantici su poslali u to mjesto dosta svojih pomoći i armije. Hazreti Amar bin Alas je
prema svom detaljima, prema svojim istraživanjem nije poslao je pismo u kojem je dao izvještaj da on nema dovoljno armije da se suprotstavi njima. I onda je također informisao svoju vojsku da će im pomoć doći i krenuo je u to mjesto i to su mjesto okolili. Bizantijci nisu izlazili da se bore jer su bili svjesni šta se je desilo u Balbisu i shvatili su da neće moći se boriti na otvorenom sa Arapima, ali oni su ponekad kao napadali i mnoge sedmice su prolazile, on bi uvijek poraženi bili i posle nekoliko sedmica prve vijesti su došle da će od halife da će dobiti ispomoć. Hazreti Omer radijallahu anhu je poslao 4000 pomoćnika i za svaku 1000 vojnika je stavio komadanta. Prvi je Hazreti Zubair bin Alavam, Hazreti Mikdad bin Asvad, Hazreti Ubada bin Samet i Hazreti Muslima bin Muhalid. Prema nekom drugom hadisu, Hadža bin Huzeifa je bio emir umjesto Hazreti Muslima bin Muhalida. Hazreti Omer radijallahu anhu je poslao Amaru bin Alasu pismo da on ima sad 12.000 vojnika. Bizantijci su napadali muslimane, velika borba se desila. Hazreti Amar bin Alas je podijelio svoju vojsku na 3 velika bataljona. I kada su Bizantijci napali, ovi muslimani su i napali, jedan taj dio vojske je iznenada napao i njihova armija je pala između 3 grupe muslimanske vojske i tako su bili pobjeđeni. I na Einu Šems također muslimani su se borili protiv Bizantijaca. Prije toga također su dobili prije te borbe 8.000 pomoćnika. Halifa je također naveo koji su bili komandanti u ovoj borbi i muslimani su također i tad pobjedili. I poslije muslimani su pobjedili sve te erije okolo Egipta. I poslije pobjede u Undenenu, Hazreti Amar bin Alas je krenuo prema babilonskoj glavnoj tvrđavi i opkolio je. Erija se zove Fustat. Raznog zašto se to zove? Zato što na arapskom Fustat se zovu šatori. Prije nego što je krenuo u ovu borbu, golub je sagradio gnijezdo u Hazreti Amarovom šatoru i on je naredio da se taj šator ostavi. Kad se vratio iz Aleksandrije, tu je započeo grad pored tog šatora i taj grad se nazvao Fustat. Zapisano je da je u toj tvrđavi bilo oko 5 do 6.000 neprijatelja koji su bili puno naoružani. Hazreti Amar je prvo okružio tu njihovu tvrđavu. Ta tvrđava je bila vrlo zaštićena i nalazila se na rijeci Nilu i lako im je bilo da brodovi su im direktno ulazili u ovu tvrđavu. Arapi nisu imali oružje s kojim bi se mogli da bore protiv ovakve tvrđave. Prvo, Hazreti Amar je počeo da istražuje strategije. Mukukas, vladar Egipta, je stigao tu i spremao se za borbu. Hazreti Zubair je
jahao na svom konju i ispitivao je to mjesto i postavljao je stražare. Oni su znači okupirali ovu tvrđavu 7 mjeseci. U toku ovog vremena ponekad bi Bizantijci izlazili i samo malo nešto saborili i brzo bi se vraćali nazad. Vladar je ponekad slao svoje izaslanike da bi pregovarao sa Amarom bin Alasom. Hazreti Amar bin Alas bi slao Hazreti Ubadu kao da se pokušaju dogovoriti u vezi primirja i pod 3 uslova: ili da prihvate islam, ili da plaćaju džiziju, ili će biti rat. I rekao je da pod bilo kojim drugim uslovima mir se neće sklopiti. Makukas je rekao da će da plaća džiziju i otišao je kod Herkelija da traži dozvolu. Kako god, on nije prihvatio i bio je vrlo ljut i htio je da ga izbaci iz zemlje zbog ovoga njegovog prijedloga. Hazreti Zubair bin Alavam je rekao da ću svoj život na Allahovom putu i rekao je ovo će pomoći muslimanima da pobjede. Izvadio je svoj mač i uz neke stepenice se je popeo uz tu tvrđavu i neki drugi ashabi su krenuli za njim. I onda kad su se popeli na taj zid, počeli su da govore slogane i čitava vojska je ponavljala i osjećala se vibracija kroz zemlju. Kršćani su shvatili da su muslimani ušli u tvrđavu i onda su počeli da bježe. Kada je sišao sa tog zida, Hazreti Zubair je otvorio vrata grada i cijela armija je ušla u tu tvrđavu i onda su pobjedili. Hazreti Amar bin Alas je rekao da će im dati zaštitu pod uslovom da oni mogu uzeti nekog bogatstva, ali da ostave blagajnu i ostalu imovinu, zato što je to bio muslimanski ratni plijen. Hazreti Amar bin Alas je onda osvojio taj babilonsku tvrđavu i posle ove pobjede muslimani su pobjedili još nekoliko važnih tvrđava u tom regionu. Što se tiče pobjede nad Aleksandrijom, spominje se poslije pobjede na Fustat. Hazreti Omer radijallahu anhu je dao dozvolu da krenu prema Aleksandriji. Tu je bilo puno Bizantijaca također i Mukukas je želio da plaća džiziju, ali Bizantici to nisu dozvoljavali i onda je on poslao poruku Hazreti Amaru bin Alasu i rekao je da on i njegova armija neće učestvovati u ovom ratu i kao da oni budu ostavljeni na miru. I onda su dio njegove armije se pridružio muslimanima, pomagali su im, popravljali su mostove za njih. Važnost ove Aleksandrije je u tome kada su muslimani osvojili je. Ovo je bio kao glavni grad i posle Konstantinopola ovo je bio kao drugi najveći grad Bizantijaca i također ovo je bio prvi svjetski trgovački centar. I Bizantijci su znali ako muslimani osvoje ovaj grad da će biti oni u velikim poteškoćama zbog toga. I onda Heraklije je rekao ako muslimani osvoje Aleksandriju onda kršćani će biti uništeni. Heraklije je počeo da se sprema da se bori protiv muslimana, ali je u tom periodu umro. I onda Konstantin, njegov sin, je bio
na čelu. Aleksandrija je bila veliko mjesto. 9 mjeseci su muslimani okruživali ovo mjesto. Hazreti Omer im je pisao muslimanima kao da vi niste možda navikli na dobar ugođaj tu. U drugom smislu ne bi vam toliko trebalo vremena da ga osvojite. Također s ovom porukom je održao govor muslimanima u vezi džihada i onda su kada su pročitali ovo pismo od Hazreti Omera radijallahu anhu, Hazreti Amar bin Alas je pozvao Ubada bin Samit i dao mu je zastavu i onda su muslimani napali svom snagom i pobijedili su Aleksandriju. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu dobio pismo od njih. Kada je ovaj izaslanik koji je nosio poruku u vezi ovoga stigao u Medinu, bilo je poslije podne, i zato što je mislio da se tad halifa odmara, on nije otišao direktno u kuću Hazreti Omera radijallahu anhu i on je krenuo u poslanikovu džamiju. Tada je sluškinja Hazreti Omera radijallahu anhu prolazila i upitala je ovog čovjeka ko je on i odakle dolazi. On je rekao dolazim iz Aleksandrije. Ona je požurila i rekla, ili on, i ovu vijest prenio Hazreti Omeru radijallahu anhu. Hazreti Omer je odmah htio da krene, stavljao je svoj šal i tada je ovaj izaslanik stigao do njegove kuće. Hazreti Omer kada je dobio ove vijesti da su pobjedili, pao je odmah na seđdu i zahvaljivao se Allahu dželešanuhu. I onda je otišao u džamiju i rekao je da se svi okupe i tu je ovaj izaslanik njima sve ispričao šta se je desilo i onda ga je odveo u svoju kuću da ga nahrani. Pitao je zašto nisi došao direktno u moju kuću. On je rekao ja sam mislio da se halifa odmara u ovo vrijeme. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao kako si dobio ovako loše mišljenje o meni. Ako se ja odmaram u toku dana, onda ko će da se brine o dužnostima hilafeta? Kada su osvojili Aleksandriju, onda cijeli Egipat je bio osvojen i u ovim bitkama mnogi zatvorenici su bili. Hazreti Omer radijallahu anhu je dao sljedeće upute u vezi ovih zatvorenika. Rekao je pozovi svi u njih i ponudi im ako žele mogu da prihvate islam ili mogu da ostanu u svojim religijama. Ako prihvate islam dobit će sva prava koja muslimani imaju. Ako ne, onda će morati da plaćaju džiziju što plaćaju svi ostali nemuslimani. Mnogi su ostali u svojim vjerama, a također mnogi su prihvatili islam. Kad bi god neko odlučio da postane musliman, svi ostali muslimani bi uzvikivali Allahu ekber. A kada god bi osoba odlučila da ostane u kršćanstvu, ti prisutni kršćani bi uzvikivali neke svoje riječi i muslimani su bili tužni zbog toga. Incident u vezi biblioteke koja je spaljena u Aleksandriji se inače pripisuje od mnogih protivnika islama da su to muslimani uradili, ali šta se zaista desilo? Inače, oponenti govore posebno kršćani da je Hazreti Omer radijallahu anhu kao naredio da se velika ta biblioteka u Aleksandriji zapali. Kako god, ove laži su nešto protiv islama i kao da oni žele da kažu da islam je protiv edukacije i isticanja znanja
i kao da je ova vatra trajala 6 mjeseci. Istina je i iz logičnog zaključka možemo da zaključimo i prema također zapisima i dokazima da je ovo totalna laž. Zaista, Islam je religija, njen poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nas naučio da je podmoranje za svakog muslimana da traži znanje, da stječe znanje. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također rekao tražite znanje i ako morate da otputujete do Kine. Također u časnom Kur'anu mnogi ajeti podstiču muslimane da razmišljaju, da uče, da stječu znanje. I onda da neko kaže da Islam bi naredio da se ove knjige zapale je totalno protiv islamskog učenja. Mnogi također historičari i učenjaci i kršćani kažu da je ovo totalna laž, da su muslimani zapalili ovu biblioteku u Aleksandriji. Muhammed Reza, egipski autor, je u biografiji Hazreti Omara radijallahu anhu je rekao da Ebu Farš je ovo izmislio u vezi ove laži. Muhtasir Duel knjiga govori u vezi ovoga. U 1226. on je rođen. On piše da osoba Juhana Nahvi koji je bio poznat od muslimana kao Jahja, on je bio iz Džekabaj sekte kršćanstva. On se dalje poslije kao odstranio je to vjerovanje u trojstvo. Spominje se da je tražio od Amara bin Alasa neke knjige iz te biblioteke u Aleksandriji. I Hazreti Amar bin Alas je rekao da ću ti odgovor, ali moram prvo halifu da upitam u vezi ovoga. Ovo je totalno izmišljena priča, ali ja ovo predstavljam tako da možemo da damo dokaze suprotno ovome. Hazreti Omer prema ovoj priči je rekao ako su te knjige prema knjigi Allahovoj knjizi, da te knjige nemaju nikakav, znači Allahova knjiga je dovoljna i te knjige uopšte nisu potrebne drugim ljudima da ih čitaju. Ali kao ako su te knjige koje je on tražio nešto kontradiktno Allahovoj knjizi, to jeste Kur'anu, onda takva literatura je totalno bespotrebna i trebate da kao istrijebite takve knjige. Hazreti Amar bin Alas je kao prema ovoj zapisu i priči sve spalio te knjige i koliko je bilo tih knjiga trajalo je 6 mjeseci kao da se sve zapali. Ovo nigdje u historiji nije zabilježeno, ni u Tabariju, ni Ibni Jasir, ni Al-Kindi, ni bilo koji historičar. Ovo je samo bilo zapisano od Ebul Farđ bez ikakvih dokaza u sredini 13. stoljeća. Profesor Butler je istraživao u vezi ovoga i on je rekao taj čovjek nije bio ni živ u to vrijeme, a spominje taj incident u vezi spaljivanja te biblioteke. Također u enciklopediji Britanika zapisano je da je Juhana živio na kraju 5. stoljeća ili na početku 6. stoljeća, a znamo da se pobjeda nad Egiptom desila u 7. stoljeću. I taj kao Juhana je već bio preminuo. I ako uzmemo da je ovo sve kao tačno,
Ova osoba opet je preminula mnogo ranije prije nego ovog incidenta koji se navodi. Tako da je ovo totalna laž. Profesor Butler kaže da ovaj Abdul Farj je totalno izmislio ovu priču jer da su muslimani stvarno htjeli da zapale tu biblioteku, to bi radili odjedan puta, ne 6 mjeseci. Da je to trajalo 6 mjeseci, u toku 6 mjeseci oni su mogli da ukradu koliko su god htjeli tih knjiga. I također on to govori da Islam također uči da ni u toku rata se ne pali knjige od Jevreja ni kršćana. I što se tiče filozofije, poezije, raznih drugih nauka, Islam jednostavno podstiče da se sve to proučava. I jednostavno zemlje gdje su muslimani osvojili, oni nikada nisu rušili crkve i dozvolili su nemuslimanima da nastave da prate svoju vjeru, praktikuju svoju vjeru. Onda prema svemu ovome da li mi možemo zaista da zaključimo da bi vođa vjernika ikada ovo naredio. Hazreti Halifatul Mesih I radijallahu anhu je odgovorio na ovo u svojoj knjizi. Kaže da laži se govore da je muslimanski komandant Amar bin Alas pitao halifu Omera radijallahu anhu šta da uradi sa bibliotekom u Aleksandriji i da je halifa rekao odmah to zapalite i kao ovo se 6 mjeseci su se knjige palile. Hazreti Halifatul Mesih I radijallahu anhu kaže da su ovo laži koje je ovaj pop iznio i on kaže ako ljudi razmisle u vezi ovoga, onda ako je ovo islamsko učenje da se knjige pale, onda u toku njegovog hilafeta Hazreti Omer radijallahu anhu je trebao da naredi da se sve kršćanske i jevrejske knjige zapale. Ali se to nikada nije desilo. Nigdje u historiji nije zapisano da su to halife Islama radile. Hazreti Halifatul Mesih I radijallahu anhu dalje govori drugo da je praksa bila muslimana da pale religijske knjige drugih vjera. Onda bi bilo nemoguće naći razne knjige grčke filozofije, nauke na arapskom jeziku. Treće, da su to bilo navika muslimana da pale knjige, gdje su dokaz da su bilo kakve knjige u Indiji bile zapaljene. Također Islam je vladao 700 godina u Indiji. U toku tog vremena i do dan danas sve ove Gita i ostale vjerske knjige su sačuvane. Limpuran, Marpondi, sve te knjige su i dan danas i one su njihove svete knjige. Da li je ikada iko čuo da su ove knjige zapaljene? I ove neke knjige njihove su bile i prevedene. Onda kako mogu Hindusi da i pomisle da bi muslimani spaljivali knjige? Onda također još jedan skolar učenjak iz našeg Ahmedija džamata odgovara na ovo. Zaista dok nismo ovo sve istražili, ovo je bila kao jedna vrlo glavna laž koja se uvijek protiv muslimana dizala. Kako god, vrlo
na današnjici malo je učenjaka koji govore i dalje ove laži protiv muslimana zbog istraženih dokaza. Ove laži protiv muslimana su samo iz jednostavno čiste mržnje i zbog toga što nema nikakvih dokaza, plus ovo se desilo poslije 500 godina kao poslije toga događaja, ali bez ikakvih činjenica ili dokaza su izmislili ove laži protiv Hazreti Omara radijallahu anhu. St. Croix, koji je napisao mnoge knjige u vezi biblioteka u Aleksandriji, on je također rekao da ove laži su da je ovo totalna laž. I on kaže da su te knjige bile zapaljene od Julius Cezara i zbog toga što je on mislio da će ga neprijatelji uhvatiti, on je zapalio svoje neke brodove i ta vatra se proširila do te velike biblioteke u Aleksandriji. U knjizi Hayden pisac također odbija ovaj događaj i naziva ga lažnim. On kaže da je izgleda da je ovo laž jer muslimani nikada nisu prihvatili taj hadis koji govori da je Omer radijallahu anhu naredio da se knjige spaljuju i da je totalno protiv islamskog učenja. On dalje govori da dr. Leidner je spomenuo ovo u njegovoj knjizi, ali kao da to je neistiniti događaj. Također navodi drugog nekog poznatog autora koji je naveo sve ovo, ali poslije kroz njegovo istraživanje i to rekao je da su ovo totalne laži koje nemaju dokaza. I on također govori da je to u toku kada se Julius Cezar borio, da je to jedino tad moglo se desiti. Kad su kršćani uzeli Španiju od muslimana, kršćani su tada zapalili 80.000 knjiga iz biblioteke Granada. Ovo je zaista nešto što bi trebali da o ovome govorimo i žalimo u vezi tih izgubljenih dokumenata, a ne u vezi ovoga i iznošenja laži u vezi islama. I ovo su bili detalji u vezi tog biblioteke u Aleksandriji. Onda osvajanje Tripoli i Brka. Poslije osvajanja Egipta i uspostavljanja mira i zakona, Amar bin Alas je krenuo prema Brki i Tripoli. Tu su se nalazili neki Bizantijci koji su pokušavali da podstaknu neke ljude da bi se borili protiv muslimana. Tu se dosta gradova nalazilo. Amar bin Alas je krenuo sa svojom vojskom prema ovim mjestima. Ova mjesta su bila puna hrane. Kada su stigli, tu ljudi u Barki su rekli da će da plaćaju džiziju i rekli su da će oni sami to da prikupljaju i nose. Od svih tih ljudi u regionu oni su bili najmiroljubljiviji, nisu se bunili. Amar bin Alas je krenuo u Tripoli. To je bio grad gdje se velika bizantijska armija nalazila. Oni su se sakrili u svojim tvrđavama, imali su dosta tvrđava, muslimani su ih okružili, to je trajalo 1 mjesec. Muslimani nisu bili uspješni jer sa druge strane je bilo more i onda su muslimani ušli u grad
preko mora. Kad su ušli u grad, muslimani su počeli da uzvikuju Allahu Ekber i onda Amar bin Alas je napao ih sa armijom, pobio je sve osim one koji su pobjegli sa brodovima. Amar bin Alas poslije ove pobjede je također raširio svoju armiju u tom regionu i onda je planirao da krene prema nekim mjestima u Africi. Kako god, poslao je pismo Hazreti Omeru da mu da dozvolu, ali tada Hazreti Omer nije želio da oni nastave da idu dalje, zato što se bojao da se pravda i zakon nisu uspostavili u osvojenim zemljama. I onda je naredio da oni ostanu u Tripaliju. U toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu islam se proširio naširoko od pustinje Sahare do istočne rijeke, od Anatolije do okeana na jugu. U to vrijeme ljudi iz raznih nacija, raznih religija su živjeli u miru pod muslimanskom upravom. Islam je dao ljudima pravo, zaštitu njihovim životima. Iako ljudi su se bunili protiv islama, oni su bili zaštićeni. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da u toku ovog vremena sve je uznapredovalo. U vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem mnogi ljudi nisu ustajali i klanjali tahadžud. Također je kao dokazano da ni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u toku bitke nije klanjao tahadžud nekad. Kako god, u vrijeme Hazreti Omera radijallahu anhu muslimani su klanjali tahadžud namaz, čak i u vrijeme bitki. Vjerovatno poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustajao u to vrijeme, ali je također dokazano da u nekim bitkama nije klanjao tahadžud namaz, to jeste noćni namaz prije sabaha. Kako god, u vrijeme Omera radijallahu anhu i u toku borbi oni su klanjali tahadžud i kada je Heraklije htio da napadne iznenada kao u toku noći, onda su oni vodili debatu i rekli su muslimani ne spavaju ni noću, oni ustaju da klanjaju namaz. I ovo možemo vidjeti kako su muslimani progresirali bili, nešto što nisu radili u ranim danima. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek savjetovao da se klanja tahadžud namaz, ali poslije i to je bilo teško za ljude, a možemo vidjeti da poslije i najslabiji muslimani su ustajali i klanjali. Hazreti Muslim Maud dok je spominjao borbe koje se desile u periodu Hulefa i Rašidin, on kaže Islam nije samo dao naređenje da mi trebamo da kao izazovemo neprijatelja, ali također moramo da budemo strpljivi. I na primjer ako Islam kaže da neko ko te udari, da možeš ti udariti tu osobu, imaš dozvolu, ali ako je nekad mudrije da je ne udariš, onda trebaš da jednostavno se ponašaš na drugačiji način. I jednostavno sve ove laži koje se navode protiv Hazreti Ebu Bekra, Hazreti Omera i Osmana radijallahu anhu, jednostavno imamo dokaze da oni nisu bili takvi. Radije Bizantici su bili ti koji su donosili nepravdu i Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je spomenuo ovo u nekoj od svojih hudbi i on je savjetovao džemat
da mora proći i kroz poteškoće da bi jednostavno se reformisali i dostigli progres. I na dan današnjice ako prolazimo kroz ova iskušenja, onda zapamtite da nas to treba samo da dovede bliže Allahu dželešanuhu. I ovo nam pomaže da dobijemo uspjeh i budemo pobjednici. Ali ako mi zbog nekog straha mi se ne reformišemo, onda nikada nećemo biti uspješni. I kada se progres desi i uspjeh postigne, uvijek moramo ostati blizu Allaha dželešanuhu. Pogotovo u ovim danima trebamo da se osvrnemo prema Allahu dželešanuhu i prema našem duhovnom stanju i popravku. Hazret Musa Maud radijallahu anhu je rekao, ako mi ovo ne postignemo, onda mi nismo ništa razumjeli od naše vjere i ovo je nešto što svaki Ahmedi mora da shvati i da pokuša da usvoji. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر